Dobar dan, pratite Federaciju danas. Prva zajednička sjednica Vijeća ministara BiH i vlade Srbije održana je u Sarajevu. Potpisano je nekoliko veoma važnih sporazuma i protokola. Ovom sjednicom poslana je poruka kvalitetne saradnje dviju prijateljskih i susjednih zemalja koje su jasno opredjeljene za evropske integracije. Stabilnost, prosperitet kao ključ uspjeha u regiji. Ovo je poruka zajedničke sjednice Vijeća ministara BiH i vlade Republike Srbije. Poruka, ne moram da kažem ljubavi, ali svakako suprotstavljanja svemu što je mržnja i što je izazivanje bilo kakvih trvenja, a kamoli sukoba na ovim našim prostorima, je dobra poruka za sve naše ljude. Ovakve sjednice govore da smo mi dijalog i spremnost na unutrašnji dogovor stavili ispred bilo kakvih drugih tendencija ili bilo kakvih drugih porasta netrpeljivosti ili bilo kakvih drugih problema koji mogu nastati u samoj regiji. Osiguranjem stabilnosti doći će i investitori. Ostvarit će se potencijal obje zemlje i poboljšati ekonomska suradnja. Vanjsko-trgovinska razmjena između dvije zemlje u stalnom je porastu. Sjednica je iznjedrila konkretne dogovore. Potpisani su protokoli o suradnji u traženju nestalih osoba, za očuvanje i zaštitu mosta Mehmet Paše Sokolovića u Višegradu, u oblasti okoliša i održivog razvoja, izvozu i uvozu na oružanje i vojne opreme, te memorandum o razumijevanju u oblasti telekomunikacija. Možemo kazati da za 3 ili 4 godine možemo biti, evo da kažemo, to je ranije kolokvijalno, je, ne znam, Malezija nazivana azijskim tigrom, Irska je nazivana keltskim tigrom, da Bosna i Hercegovina i Srbija mogu biti balkanski ekonomski tigrovi. Kao što smo umeli sa 4. mjesta da budemo 3. u trgovinskoj razmjeni, sa 3. do ove godine postanemo 2., borit ćemo se u budućnosti i za naklonost ljudi u Bosni i Hercegovini, borit ćemo se da prihvate što više proizvode iz Republike Srbije, borit ćemo se da budemo 1. trgovinski partner Bosni i Hercegovine. Inače, izaslanstvo Srbije dočekano je uz najviše državne počasti. Iako je danas trebalo početi suđenje Senadu Šabiću, Rami Brkiću te sutkinji suda BiH Azri Miletić, do toga nije došlo jer je odbrana 3. optužene zatražila izuzeće postupajuće sutkinje Biljane Ćuković i predsjednice suda BiH Medžide Kreso zbog, kako su naveli, sumnje u pravičnost i nepristrasnost u postupku. Podsjećamo, sud BiH Senada Šabića i Ramu Brkića tereti za davanje, a sutkinju ovog suda Azru Miletić za primanje dara ili drugih oblika koristi. Pokušat ćemo da sud ukažemo na te elemente kao osnov da bi se usvojio taj zahtjev za izuzećem, a sve u cilju da bi optužen Azra Miletić imala fer i pravičan postupak, odnosno da bi se očuvala garancija nepristrasnosti i nezavisnosti suda prema javnosti. Kantonalni sud u Sarajevu produžio je pritvor Faruku i Adi Balijagiću za još 2 mjeseca. Rezultat je to ponovljenog odlučivanja koje je naložio Vrhovni sud Federacije nakon što je prihvatio žalbe njihove odbrane. Pritvor Balijagićima je produžen zbog opasnosti da bi boravkom na slobodi mogli uticati na istragu, ponoviti krivično djelo ili da bi njihovo puštanje iz pritvora moglo dovesti do uznemiravanja javnosti. Podsjetimo, tuzlanski advokat Faruk Balijagić i njegov sin Ado osumnjičeni su za poticanje na ubistvo, razbojništva i teška krivična djela protiv opće sigurnosti ljudi i imovine. Eldar Zeba i još 5 optuženih za pripadništvo njegovoj organizovanoj kriminalnoj grupi koja se bavila proizvodnjom i prodajom droge na području Sarajevskog i Hercegovačko-neretvanskog kantona jučer su pušteni iz pritvora. Tako je odlučio Vrhovni sud Federacije koji je do sad nekoliko puta ukidao rješenje o pritvoru koje je donio Kantonalni sud u Sarajevu. Kako navode iz ureda glavne kantonalne tužiteljice Dalide Burzić, kantonalni sud je svaki put počinio bitnu povredu odredbi krivičnog postupka koju nikada nije otklonio, zbog čega je Vrhovni sud ukidao njihovo rješenje. Direktna posljedica ovoga je puštanje na slobodu optuženih, tvrde u kantonalnom tužilaštvu. Sud BiH osudio je Radivoja Soldu na 5 godina zatvora zbog krivičnog djela ratni zločin protiv civilnog stanovništva.
Presuda je donesena i objavljena nakon razmatranja i prihvatanja sporazuma o priznanju krivice. Optuženi je proglašen krivim da je u vrijeme oružanog sukoba između Armije Republike BiH i Vojske Republike Srpske na teritoriji općine Konjic kao pripadnik VRS-a kršeći pravila međunarodnog prava protivzakonito zatvorio jednu osobu te je silovao, prisiljavao na prinudni rad, vršio namjerno nanošenje velike patnje, povrede tjelesnog integriteta i zdravlja te prisilno prevođenje na drugu vjeru. Policijski službenici Centra javne bezbjednosti Doboj sinoć su u Derventi uhapsili Zđ iz sela Donja Bišnja zbog osnovane sumnje da je proteklih 12 mjeseci silovao svoju 15-godišnju kćerku. Djevojčica je, saznajemo, 20. ovog mjeseca u kliničkom centru u Banjoj Luci rodila dijete. Do hapšenja je došlo nakon što je djevojčica prijavila oca. Zđ je priveden u službene prostorije Centra javne bezbjednosti Doboj, odakle je uz izvještaj o počinjenom krivičnom dijelu silovanje preveden u nadležnost okružnog tužilaštva u Doboju. U Ustavnom sudu Federacije održana je javna rasprava povodom zahtjeva nekadašnjeg federalnog premijera Nermina Nikšića za utvrđivanje ustavnosti zakona o šumama Tuzlanskog kantona. U vladi Federacije osporavaju zakon koji je donesen bez dogovora s njima jer je ova oblast prema Ustavu Federacije u zajedničkoj federalnoj i kantonalnoj nadležnosti. Pitanje donošenja zakona o šumama u Federaciji aktuelno je već duži niz godina. Vlada je u junu ove godine usvojila informaciju federalnog resornog ministra te formirala radnu grupu za pripremu nacrta zakona o šumama, ali on još nije ugledao svjetlo dana. Ipak na području Tuzlanskog, ali i još 7 kantona, zakon o šumama je donesen bez dogovora sa federalnom vladom. Ovim zakonom se u cijelosti reguliše politika korištenja šuma i šumskog zemljišta, planiranje i obnova u ovoj oblasti, čime se na neki način po našem mišljenju zadire u nadležnost i ovu koju bismo nazvali isključiva nadležnost federacije. Dodatni problem je i taj što je vlada Tuzlanskog kantona propisala i naknade koje se ubiru na osnovu šumskih resursa, a idu samo u kantonalni budžet. Navode, zakon je donesen zbog toga da se zaštiti prirodni resurs. U ovom momentu federalni pravilnik na Tuzlanskom kantonu se ne primjenjuje. Primjenjuje se kantonalni pravilnik koji je proizašao iz člana zakona kantonalnog, gdje svi prihodi, odnosno naknade koje su propisane istim, pripadaju kantonu u 100%-nom iznosu. Kantonalni zakon nije dovoljno regulisao pitanje vlasništva šuma, pa se tako vlasti teško suočavaju sa problemom bespravne sječe i krađe šumskog drveta. Rješenje je u mogućem donošenju zakona o šumama Federacije, ali je pitanje da li će biti donesen do kraja mandata ove vlade. Vanredna sjednica Skupštine Brčko distrikta na kojoj su se zastupnici trebali izjašnjavati o informaciji o blokadi usvajanja ovogodišnjeg budžeta nakon presude Apelacionog suda, zatim o usvajanju budžeta za 2015. godinu i o odluci o preraspodjeli sredstava budžetske rezerve za period trajanja odluke o privremenom finansiranju, prekinuta je jer nisu stečeni uslovi za nastavak. Naime, dopredsjednik Skupštine je pozvao zastupnike HSS-a da dođu na sutra zakazani nastavak sjednice kako bi se moglo glasati o budžetu. Da skupštinska većina nađe izlaz u zaključku, dakle proceduralne prirode, kako izaći iz ovog vrtloga, ja sam optimista. I ovo je samo pokušaj ponovo stvaranja nekog alibija da se ponovo uđe u nestatutarne, ali ovaj put očigledno i krivične radnje usvajanja istog budžeta koji je bio na dnevnom redu 30. marta 2015. godine. I ove srijede radnici sa područja Tuzlanskog kantona izašli su na ulice. Mirela, šta su danas poručili? 50-ak obespravljenih radnika uništenih industrijskih preduzeća danas su također mirno protestirali u blizini pravosudnih institucija Tuzlanskog kantona, ukazujući na pljačkašku privatizaciju i privredni kriminal zbog kojeg su završili na ulici. Novim zakonom o javnom okupljanju kantonalna vlada je radnicima propalih firmi zabranila proteste ispred pravosudnih institucija. Tako da su mirni protesti održani na lokaciji koja je udaljena 200 metara od suda i tužiteljstva. Zbog toga radnici najavljuju apelaciju Ustavnom sudu Federacije i pravnu borbu protiv nedemokratskih metoda aktualne vlasti. Prvo je premijer Bego Gutić omogućio usvajanje zakona o javnom okupljanju, pa onda krenuo da hapsi radnike. Ja sam radio!
Nema sumnje da je premijer Gutić zakon pisao prema vlastitom policijskom, a ne iskustvu i praksi Evropske unije, kojoj naša zemlja teži. Udaljenost radnika od zgrada Skupštine, vlade i pravosudnih institucija određuje policija, a ne zakon. Policijska služba može procijeniti recimo da evo, se vrši na udaljenosti 1500 metara i tako dalje, što u svakom slučaju obesmisljava samo okupljanje. Prije novog zakona obespravljeni radnici su se okupljali u neposrednoj blizini zgrada suda i tužilaštva. Danas su od njih udaljeni 200 metara. Bliže ne mogu jer je takva policijska procjena. To fašistički zakon i evo mi pišemo apelaciju, dakle apelaciju i moramo samo naći onoga ko će predati apelaciju Ustavnom sudu Federacije Bosne i Hercegovine da bi oborili taj zakon. Čak ni ovdje nam nije dozvoljeno, ali zato sam ja naglasio da je ovo spontano okupljanje, dakle jednostavno fašizam je na sceni. Izmjene nedemokratskog zakona u kantonalnoj skupštini zatražila je opozicija predvođena SDP-om. Aktualna vlast je to zaustavila. Potrebna su bila samo dva glasa za izmjene zakona koje bi bile usklađene sa evropskim standardima. Da se okupljanje ispred Skupštine i vlade Tuzlanskog kantona može vršiti na udaljenosti 10 metara od tih objekata, a da ispred suda se vrši na udaljenosti od 20 metara. Znači, identična interpretacija kako je to u zakonu o javnom okupljanju Republike Hrvatske. No od tih izmjena, barem za sada, nema ništa. Aktualnoj vlasti najviše odgovara zakon koji je na snazi, prema kojim radnici više neće smjeti ni izaći iz fabrika da protestuju ispred kantonalne skupštine i vlade. Ako se usude, završit će iza rešetaka, ekspresno i prije kriminalaca koji su opljačkali i uništili njihove fabrike, jer je takva procjena premijera i njegove policije. A zahvaljujući projektu Sistem socijalnog stanovanja razvoj integriranog modela u teoriji i praksi, 16 tuzlanskih obitelji dobilo je krov nad glavom. Radi se o korisnicima socijalne pomoći, invalidnim osobama, žrtvama nasilja u obitelji, obiteljima čije su kuće stradale u prirodnoj nesreći prošle godine i mladima koji su nakon završenog školovanja morali napustiti dom za djecu bez roditeljskog staranja. Nakon svečanog potpisivanja ugovora i primopredaje ključeva, 16 tuzlanskih obitelji iz reda najranjivih kategorija društva konačno je dobilo svoj dom. Samohrana sam majka s troje djece i nezaposlena. Mislim da ništa, da svakome je to jasno koliki je teret biti podstanar u takvim okolnostima, tri školarca. To se stvarno riječima ne može objasniti. S obzirom da 14 godina stanujem privatno i uglavnom su mi ljudi izlazili u susret da moje stanovanje bude ili besplatno ili minimalno. Korisnike smo odabrali zajedno, dakle Hilsverk, Centar za socijalni rad, općina, prema kriterijima. Grad je uložio oko 350.000 maraka. Investicija je vrijedna oko 870.000 maraka. Objekt u Tuzli jedan je od 6 planiranih širom Bosne i Hercegovine, zahvaljujući kojem će biti osigurane 62 socijalne stambene jedinice. Osim Tuzle, tu su Bijeljina, Brčko, Prozorama, Jablanica i Sarajevo, općina Stari grad. Već smo tri zgrade završili predali, ovo je četvrta i još ostaju dvije. Bijeljina će biti za 10 dana, Sarajevo ostaje negdje u decembru. Osim stambenih jedinica, u tuzlanskom objektu planirane su i prostorije za ambulantu te administraciju mjesne zajednice. Ovom pozitivnom vješću završili smo naše današnje javljanje. Doviđenja. Hvala kolegama iz Tuzle. Mirela, doviđenja. Vijeće nacionalnih manjina BiH predstavilo izvještaj o položaju nacionalnih manjina za period od 2010. do 2015. godine. Primarna namjena izvještaja je da unaprijedi položaj pripadnika i udruženja nacionalnih manjina u našoj zemlji. Valja sve osim za Rome. Dakle, sve nacionalne manjine u suštini u Bosni i Hercegovini, izuzimajući slučaj Sejdić i Finci, jel, to je svima nama poznato, ostatak nacionalnih manjina i položaj njihov je sasvim zadovoljavajući, apsolutno nikakvih razlika nema u odnosu na druge narode. BFC mreža Federacije BiH za povoljno poslovno okruženje organizovala je dan o programu certifikacije općina i gradova sa povoljnim poslovnim okruženjem. Izdavanjem BFC certifikata na regionalnom nivou investitorima se šalje pozitivan signal za investicije u lokalne samouprave na nivou federacije.
povoljna poslovna klima, veći broj investicija, a time i broj zaposlenih, cilj je lokalnih zajednica, poručeno je sa današnjeg skupa. Jedna od njih je i opština Gradačac, iz koje ističu da investitori su zadovoljni te da su s procesom BFC certifikacije poboljšali odnose sa privrednicima. Prvi postupak od BFC certifikacije je osnivanje privrednog savjeta. Mi smo prilikom osnivanja zaista našli na velike pozitivne signale od privrednika općine Gradačac, gdje su svojim doprinosom već na prvoj i na drugoj sjednici privrednog savjeta uveliko dali podršku općini Gradačac da uđe proces certifikacije. Procesom certificiranja investitoru se pruža garancija da ta lokalna zajednica pruža visok nivo usluga u procesu ulaganja, od ideje do realizacije planiranih poslovnih aktivnosti. Dakle, standard omogućava da općinski odjeli privrede, općinski odjeli gospodarstva prođu određenu provjeru, da ispunjavaju 12 kriterija i 80 podkriterija. Sticanjem certifikata o povoljnom poslovnom okruženju, lokalna samouprava će unaprijediti kvalitet i rad svojih službi, poručeno je sa ove prezentacije. Regulatorna komisija za energiju u Federaciji FERC predložila je da cijena za kategoriju domaćinstava ostaje ista i u 2016. godini. Također je predloženo da u kategoriji ostala potrošnja kod elektroprivrede HZHB Mostar struja bude snižena u prosjeku od 5%, a kod elektroprivrede BiH Sarajevo do 0,95%. FERC će u skladu sa propisanim pravilima analizirati dostavljene prijedloge kako bi utvrdio jesu li predložene cijene u skladu sa metodologijom za utvrđivanje cijena i jesu li se stekli uslovi za davanje saglasnosti FERC-a. A u Mostaru su u toku Humski dani poezije. Adla, šta je evo danas bila tema manifestacije? 16. Humski dani poezije, a i ove su godine posvetili jedan dan ikavskom govoru. Na naučnom skupu održanom na Filozofskom fakultetu Sveučilišta u Mostaru govorilo se o upotrebi ikavskog govora, ali i nepotrebnom zanemarivanju u savremenoj književnosti. Izvinjavamo se zbog tehničkih problema, pa ćemo evo donijeti još jednu priču iz Mostara, odnosno povezanosti Mostara i Engleske. Na Old Traffordu, stadionu Manchester Uniteda, sinoć se uoči utakmice Lige prvaka začuo glas jednog Mostarca. Mario Zovko svom je omiljenom fudbalskom klubu napisao i posvetio pjesmu koja se našla u službenom programu uoči duela sa moskovskim klubom. Mi smo sa Marijom razgovarali jutros kad su se emocije zbog uzbuđenja i uspjeha slegle. Oda Manchester Unitedu u životu ovog umjetnika morala se desiti. Za Manchester United navijam preko 20 godina, a muzičar sam znači cijeli život, tako da sam spojio te dvije ljubavi u jednu cjelinu i predočio to u jednoj pjesmi. Svoje debi na teatru snova, kako mnogi stadion Uniteda zovu, pjesma čekala skoro 3,5 godine, odnosno sve dok Mario nije stupio u kontakt s jednim od čelnih ljudi ovog engleskog kluba. Direktor Manchester Uniteda, kojim je automatski rekao da ova pjesma apsolutno zaslužuje svu moguću pažnju, da zaslužuje biti prva na listi sinoć na Old Trafford, da služi je biti u Ligi prvaka. I bila je, ispred velikih Rolling Stonesa, ispred Charlatansa i New Ordera. Mario je zbog toga jučer imao tremu, veću nego na bilo kojem svom živom nastupu dosad. A imao ih je ovaj pjevač mnogo i nijedan se, kaže, ne može mjeriti s ponosom koji je osjetio sinoć. Ja vam ne mogu zaista opisati taj osjećaj, to je nešto zaista nevjerojatno. Nije samo veliko za mene, nego veliko i za moj Mostar i za našu državu. Sad mu samo, kaže Mario, ostaje da jednog dana na Traffordu pogleda Unitedovu utakmicu. Ali ne žuri mu se, jer njegovo je i ime i djelo postalo dijelom historije ovog velikog kluba. A prilog o naučnom skupu posvećenom ikavskom govoru gledamo u nastavku. E, milo dite, bila sam najljepša i najkršnija cura u selu. Iako nije previše zastupljen u suvremenoj književnosti, još ima pisaca koji koriste upravo ikavski govor, zapadnu štokavštinu koja je i danas prisutna u zapadnim dijelovima Bosne i Hercegovine.
Još ovo što se može računati da je sačuvano, da stari govornici nose u sebi kao znak životnog snalaženja ili laganog podudarnog odnosa između života i stvarnosti s jedne i jezika koji prati taj isti život i stvarnost s druge strane. Ikavska tradicija nije zanemariva, a ovaj znanstveni skup je pokušaj oživljavanja njezinog duha. Sastoji se od tri dijela. Prvi dio je ovaj filološki, drugi je nastupi književnika, odnosno pjesnika, i treći je ovaj etnografski ili etnološki dio. Humski dani poezije već odavno su prerasli mostarske okvire. Ove godine su svojim programom počeli u Vitezu, a centralni dio je u petak navečer, kad će biti održana književna večer, kao i program prisjećanja na preminule hercegovačke pjesnike. Toliko za danas iz Mostara. Doviđenja. Adla, hvala i doviđenja. A aktuelnostima iz Mostara završavamo i večerašnju emisiju. Prije toga još pogledajte izvještaj meteorologa za sljedeće dane. Sutra će u Bosni i Hercegovini prevladavati sunčano vrijeme. U Bosni po kotlinama i uz riječne tokove sa maglom i sumaglicom. U sjevernim područjima Bosne moguća je i dugotrajna magla. Jutarnja temperatura od -1 do -5, na jugu do 10, a dnevna od 14 do 18, na jugu do 23 stepena. Meteorolozi za petak i subotu prognoziraju sunčano vrijeme, u jutarnjim satima po kotlinama sa maglom, temperatura do 23 stepena. Bilo je to sve u Federaciji danas. Hvala što ste nas gledali. Doviđenja.